Sedma sednica Skupštine opštine sa dnevnim redom od 13 tačaka održana je danas u Bogatiću. Odbornici su podržali odluku o bespovratnom sufinansiranju aktivnosti na investicionom održavanju i unapređenju svojstva zgrada, postupku dodele sredstava, procentu učešća i uslovima pod kojima opština Bogatić učestvuje u sufinansiranju aktivnosti održavanja i unapređenja svojstava zgrada. Moram da napomenem da je razlog za donošenje predmetne odluke ogleda u činjenici da na teritoriji opštine Bogatić nalaze zgrade čija je starost preko 30 godina i u kojima je neophodna sanacija, investiciono ulaganje i unapređenje svojstava zgrada. U skladu sa iznetim, ovom odlukom je uređen i postupak bespovratnog sufinansiranja aktivnosti investicionog održavanja i unapređenja svojstava zgrada koje opština Bogatić može sufinansirati u skladu sa raspoloživim sredstvima u budžetu. Usvojen je i predlog odluke o drugoj izmeni i dopuni odluke o određivanju vršilaca komunalnih delatnosti u našoj opštini. Imajući u vidu kadrovske, tehničke i druge neophodne kapacitete javno-komunalnog preduzeća Bogatić, odlučeno je da se javno-komunalnom preduzeću Bogatić kao postojećem javnom preduzeću poveri vršenja dela komunalne delatnosti održavanja ulica i puteva, postavljanje i zamena, uklanjanja vertikalnih saobraćajnih signalizacije i znakova i održavanje i popravka svetlosne saobraćajne signalizacije semafora na teritoriji opštine Bogatić. Izglasana je i odluka o angažovanju eksterne revizije završnog računa opštine Bogatić za 2020. godinu. Zakonom o budžetskom sistemu propisano je da eksternoj reviziji podleže završni računi budžeta lokalne vlasti. Znamo da reviziju vrši Državna revizorska institucija. Mi smo imali prilike ko su odbornici, mi smo imali i kontrolu ove revizije, a u skladu sa zakonom koji je uređena nadležna država revizorske institucije. Izuzetno, eksternu reviziju budžeta lokalne vlasti može vršiti, ali u saglasnost državne revizorske institucije, a na osnovu naše odluke Skupštine opštine vršiti i lice koje ispunjava uslove za obavljanje poslova revizije finansijskog izveštaja. Opštinsko veće je ovlašćeni organ i ono je pripremilo predlog odluke o završnom računu koja treba da usvoji na današnjoj sednici, da usvojite kao predlog na osnovu čega će se angažovati revizija završnog računa budžeta opštine. Odbornici su dali saglasnost posebnom programu poslovanja javno-komunalnog preduzeća Bogatić za 2021. godinu, programu korišćenja sredstava subvencija iz budžeta opštine u tekućoj godini, kao i odluci nadzornog odbora IKP Bogatić o odobravanju kreditnog zaduženja ovog preduzeća kod Komercijalne banke u iznosu od 15 miliona dinara za nabavku novog kamiona autofekalne cisterne. U ovom trenutku realne potrebe javnog komunalnog preduzeća na osnovu zahteva korisnika i proširenja same usluge na sve stambene zgrade i potpisivanjem ugovora sa upravnikom ovih zgrada neophodna nabavka cisterne. Napomenuo bih da je postojeće vozilo preopterećeno u smislu dnevnih potreba na osnovu zahteva korisnika naše usluge. Utvrđivanje predloga zaključka o davanju saglasnosti na poseban program korišćenja subvencije iz budžeta opštine Bogatić za 2021. godinu je planirano učešće osnivača opštine Bogatić kroz dva programa u ukupnom iznosu od 39 miliona i 400 hiljada dinara i to kroz program komunalnih delatnosti 24 miliona i 400 hiljada dinara i kroz program zaštite životne sredine od 15 miliona. To je neko umanjenje od 4 miliona i 590 hiljada dinara u odnosu na subvencije iz 2020. godine. Osim redovnih obaveza u smislu plaćanja dela troškova, rata za vozila na mesečni nivou, planirano je i dodatno opremanje bunara i nastavak analiza za bušotinu u Crnoj Bari, rekonstrukcija mreže u Bogatiću od nekih 100 metara, to što nam je ostalo prošle godine u vrednosti od 1 milion dinara i opremanje postojećeg izvorišta u vrednosti od 500 hiljada dinara, prvenstveno u cilju poboljšanja kvaliteta vode. Zatim nabavka kontejnera u iznosu od 1 milion dinara. Planira je, kao što sam i rekao, nastavak radova na samom izvorištu, prvenstveno zbog poboljšanja kvaliteta vode, nastavak na izradi prateće dokumentacije za bušotinu u Crnoj Bari, stvaranje uslova za otvaranje izvorišta za potrebe organizovan vodosnabdevanja za stanovnike mesne zajednice Crna Bara i okolnih sela. Ovaj krak koji bi se naslonio na postojeću mrežu. Kod obima usluga iznošenja smeća se planira proširenje
i u tom cilju smo aktivni kod nabavke još jednog vozila kroz program Švedske ambasade i Ministarstva financija. U ovom trenutku je raspisan na javnu nabavku kod Ministarstva financija. Kod usluga odnošenja otpadnih voda se planira uvećanje i kod privrede i kod građanstva. Kod obima pijačnih usluga, u sve probleme koje smo naišli u 2020. godini, prvenstveno zbog epidemije COVID-19, mi smo uspjeli da realizujemo te rezervacije i za sljedeću godinu se planira naravno veća efikasnost i veća naplata. Na osnovu realizovanih usluga, kod pogrebnih usluga su planirane u odnosu na 2020. godinu. Kod ostalih komunalnih usluga, javno komunalno preduzeće od strane osnivača kroz potpisane ugovore dobilo poverene poslove u vrednosti od 15 miliona i 100.000 dinara. Sam program subvencija je sastavni deo programa poslovanja, njega sam obrazložio u prethodnom izlaganju. Planirani ukupni prihodi su 125 miliona 900 hiljada dinara, planirani ukupni rashodi su 124 miliona 812 i 600 dinara. Planirana je dobit u iznosu od 1.087.400 dinara. Jednoglasno je usvojeno rešenje o pribavljanju u javnu svojinu neposrednom pogodbom delova katastarskih parcela u Klenju radi okončanja izgradnje trotoara u ovoj mesnoj zajednici. Skupština opštine Bogatić na sednici održanoj 31.1.2020. godine donela odluku o pokretanju postupka pribavljanja nepokretnosti u javnu svojinu neposrednom pogodbom i to dela katastarskih parcela 526 i 527 u KAO Klenje. Predsjednik opštine Bogatić je doneo rešenje o imenovanju licenciranog procenitelja koji je izvršio procenu tržišne vrednosti predmetnih nepokretnosti. Procenitelj je dostavio procenu tržišne vrednosti i procenio je te delove kat parcela na iznos od 125.023 dinara. Komisija je naravno pre toga saslušala vlasnike nepokretnosti koji su se saglasili sa procenjenom vrednostom i prihvatili su da zaključe ugovor o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu putem neposredne pogodbe zaključit će predsjednik opštine, ali po prethodnom pribavljenom mišljenju javnog pravobranioca opštine Bogatić. Već je rečeno u samom naslovu da se radi o izgradnji trotoara na ulazu na Krivini u Klenju u ulici Popa Cvetina. Poštovano predsjedništvo, kolege odbornici, pa ja bih samo da se zahvalim novom rukovodstvu opštine koje je posle 4 godine, ja mislim, jer 4 godine zadnje smo mi na veću, bio sam član tada veća, smo podneli sve mesne zajednice sa taj trotoar koji je od izuzetnog značaja i za bezbednost dece u saobraćaju, gdje je slabo bilo tog razumevanja u tom periodu, ali dobro, konačno smo završili i konačno ćemo rešiti i ja bih pozvao sve da izglasamo ovu tačku dnevnog reda. Hvala. Konstatovan je prestanak dužnosti jednog člana Upravnog odbora Centra za socijalni rad, kao i 2 člana Upravnog odbora Narodne biblioteke Janko Veselinović Bogatić, a potom su imenovana 2 člana Upravnog odbora ove ustanove. Na današnjem zasedanju, zbog podnete ostavke sa dužnosti direktora Centra za socijalni rad, razrešen je Zoran Zdravković iz Šapca, a za vršioca dužnosti direktora Centra za socijalni rad imenovana je Ljiljana Jurišić, diplomirani socijalni radnik iz Bogatića. Obraćam se u ime zaposlenih kao i u svoje lično ime. Prvenstveno bih zahvalila što je prepoznato i što ste omogućili da posle izvesnog dužeg vremena struka ponovo bude na rukovodećem mestu Centra za socijalni rad. Centar kao organ starateljstva obavlja poslove vezane za zaštitu najranjivijih kategorija stanovništva, što nosi veliku odgovornost. Trudit ću se da se poboljša kvalitet usluga, a samim tim da korisnici sistema socijalne zaštite budu zadovoljniji efikasnijim delovanjem. I naravno, nadam se da ćemo u narednom periodu ostvariti saradnju koja će biti u najboljem interesu kako korisnika, tako i svih stanovnika opštine Bogatić. Hvala. Odbornik Srpske napredne stranke Aleksandar Ilijašević ponovo je pokrenuo pitanje odnošenja smeća iz Badovinaca i ostalih sela gde ova usluga javno-komunalnog preduzeća nije na raspolaganju, što, kako je naveo, doprinosi stvaranju novih deponija i dodatnom zagađenju priobalja i reke Drine. Ilijašević je još jednom iskoristio priliku da ukaže na problem eksploatacije šljunka, kao i o stanju putne infrastrukture u našoj opštini. Malo ovdje na Skupštini usvajamo iz komunalnog predlog o zaduženju za kupovinu ovoga, kupovinu onoga. Dajte jednom da dođe na red i kupovina tog još jednog kamiona, ne samo iz Badovinaca,
Klenje, Salaš, Crnobarski, znači iz ostalih mjesta gdje se ne odnosi smeće da krene da se odnosi. U problemu smo velikom, prošli put sam vam rekao, jedna privremena deponija koja je tri puta veće od ove postojeće je ugašena, vraćena zemljište vlasniku. U velikom smo problemu, znači Badovince, što se tiče smeća. Ne možemo da živimo od ljudi pitaju gdje će se smeće. Smeće se baca, znači, u priobalje Drine. Sad je, i do sad je bilo strašno. Sad, znači, ne može da se priđe. Isto sam pominjao ovdje ovi mjesta gdje se odnosi smeće. Znači, mjesne zajednice Bogatić i ove mjesne zajednice koje su uključene u to. Plaćaju na mjesečnom nivou 300-305 dinara. Pušači znaju da je to kutija cigareta. Ljudi, to je smiješno. Smiješno. Ali zato opština po toni odnešenog smeća na regionalnu deponiju i dalje, znači, dajemo 25 eura po toni da bi se to odnosilo. Povećajte, ljudi, da opština, znači, smanji ta davanja. Pa da, to je kad je to krenulo, regionalna deponija, sećam se dobro, gospodin Beserovac je bio tad predsjednik, 5 miliona je tad predviđeno rebalansom budžeta za to. A to je krenulo, ima Boga mi, godina i po dana, dvije godine. Znači, za taj period, možda od pola godine je predviđeno 5 miliona. Pa koliko smo, ili nebitno, koliko smo mi to do sad potrošili para, to što je opština dodavala 25 evra. Pa znači, daj da se, ako treba da se zaduži, da se zaduži, da se uzme taj kamion, da to profunkcioniše već jedno. Ljudi, garantujem vam da ćemo šljunčiti ove puteve sad koji se asfaltira. Kome više trebaju, sem nama ovdje, kome više u Srbiji trebaju ovi putevi? Pokidat će se, dok se to ne uradi, sve će se premestiti na tu brzu saobraćajnicu, a mi ćemo se ovdje klackati po rupama. A sad ću vam reći jedno, čas posla je to, iz opštine Bogatić, najviše iz Badovinaca, ali iz opštine Bogatić, dnevno, ovog trenutka garantuje vam ode od 700 do 800 kamiona šljunka. To je dnevno oko 1600 kubika. Ne, 16.000 kubika. 16.000 kubika. Ima firmi koje plaćaju vodoprivredi. Cijena po kubiku, plaća se vodoprivredi 58 dinara po kubiku. To vam je na dnevnom nivou 928.000, znači dinara, na dnevnom nivou. Na mjesečnom nivou to je 27,5 miliona, 28 skoro. Na godišnjem nivou to je 335 miliona dinara. S tim što ima firmi koje i ne plaćaju, ali to valjda država treba da odradi, da ih ubaci u sistem, da svi plaćaju koji rade. Šta mislite vi, polovina od toga, ne tražimo mi pare, jer kod nas nije nizgodno da nam država prebaci pare, mnogo pare, ne znam kako bi se potrošilo. Zamislite vi da mi ne iskoristimo, da se od ovoga što se izvuče sa Drine i unište nam se putevi, znači 335 miliona, da mi nemamo investicija od države ovdje da se vrati. Znači, ne mora, niko ne traži, sad će deliti po domaćinstvu ovoliko para, ne, nek nam urade vrtiće, nek nam renoviraju škole, nek srede domove kultura, srede puteve. Vi koji ne živite tu pored tog puta, vi ne znate šta to znači. Ne znate šta znači kad vam noći, kad je tišina i sve, uje kamioni, i kad ide jedno desetak, nije jedan za drugim, znači imaš utisak kao da je ratno stanje. I mi i dalje, znači, ne trudimo se. Pokrenuo je gospodin Damjanović, rekao mi je da su poslati, neki odgovori su dobijeni, neki nisu dobijeni. Tako je bilo i kad smo mi slali iz mjesne zajednice. Ali moramo biti, znači, složni i uporni u tome da bi nešto uradili, da bi nešto iskoristili na kontu ovoga što nam je urađeno, znači, pored reke Drine. Priča se da će biti preslačenje državnog, tog državnog puta. Dobro bi bilo.
Dobro bi bilo. Znači, upravo na tome treba insistirati da se radi. Bilo je ovdje priče, voleo bi da čujem, znači, je kontaktirano Ministarstvo poljoprivrede vezano, bilo je priče, znači, za već unazad, Boga mi, 3 mjeseca je katastrofalna cena stoke. Konkretno svinja. Bila je tad, kad je krenulo, bilo je i bikova, bikovi su, tovni bikovi je skočila cena, međutim, cena tovljenih svinja još pada. Šta se dešava, ima li kakvih informacija, jeste kontaktirali ministarstvo, čemu da se nada ovaj naš veseli seljak? Povodom diskusije u okviru odborničkih pitanja sa posljednje sednice Skupštine opštine Bogatić vezane za sufinansiranje medija u našoj opštini, mediji Mačva Info je pre današnjeg zasedanja dostavio odgovor na ovu temu u pisanoj formi. Predsjednik Skupštine opštine Siniša Puzić i odbornik Aleksandar Ilijašević, koji je ovo pitanje na 6. sjednici pokrenuo, upoznali su ostale odbornike sa suštinom ovog dopisa, a zbog obimnosti sadržaja odgovor objavljujemo i uz izveštaj sa današnje sjednice u formatu fotografija. Odgovor od predstavnika medija, jer ja sam na prošloj Skupštini postavio pitanje, učinilo mi se puno koliko je predviđeno sredstava za medije, nisam znao kako se ta sredstva raspodeljaju. Da tu učestvuje još, znači, medija. Kolege odbornici, pošto smo mi u 2020. godini imali dosta događaja ovdje na našem terenu. Konkretno, prelazak, nije dozvoljen bio prelazak preko mosta. Ja sam tu u ovom odgovoru video da je studio B 1.100.000 dinara. To je propratilo sve te događaje. Propratila je, znači, Mačva Info, dolazila je, znači, bez nadoknade. Oni su dolazili, znači, zbog samih događaja. Dolazio RTS 1, dolazila je Prva televizija, dolazila je O2 televizija. Niko od predstavnika AS televizije, pošto sto dešavanja koja je bila u Badovincima, nijednom nisu bili prisutni. Možda su preuzeli snimak, pa su to pustili, ja to ne gledam. Ali nijednom nisu bili prisutni. Znači, naveo sam vam koji su mediji to ispratili i propratili i pomogli nam da mi uspijemo na neki način, takav kakav smo uspjeli, da naši ljudi proletos prijeđu preko mosta, kad je bilo vanredno stanje, da mogu, znači, sa potvrdama, da mogu da prijeđu na svoje njive i da obrade.